أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Hvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je salavat i selam posljednjem Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj plemenitoj čistoj porodici, njegovim prijateljima, ashabima. Upućujemo dovu našem gospodaru da se smiluje i grijehe oprosti našim najbližim koji su preselili s ovoga svijeta s vjerom u njega, moleći ga da i nama podari svoju milost, da nam podari dovoljno pameti, hrabrosti i odvažnosti da se u ovome teškom vremenu suočimo sa svim izazovima i da u tom suočavanju sačuvamo vjeru. Draga braćo, jedna od osobina ljudi jeste i ta da se žele dopasti drugim ljudima. Niko od nas ne želi da nas neko napada, ruži, kudi ili da prema nama gradi neprijateljski stav. Istovremeno želimo da o nama imaju dobar, lijep i pozitivan stav. U našem kontaktu s ljudima mi želimo ostaviti dobar utisak. Procjenjujemo situaciju i ponašamo se u skladu s njom. Ako se, recimo, nekim slučajem zadesimo na tribinama kod navijača neprijateljskog tima, nikako nije dobro da glasno navijamo ili da skačemo kada naši daju gol, jer bi mogli to zapamtiti. Živjeti mirno ili živjeti u miru sa članovima svoje porodice, rodbinom, komšilukom, imati dobre odnose na radnom mjestu i u mjestu gdje živimo, donosi nam ugodni život. Jer ko to još želi svađu, raspravu, izljeve neprijateljstva? Mi ljudi se želimo dopasti drugim ljudima iz raznih razloga. Ljudima s kojima smo okruženi, ili da idem malo dalje i kažem, mi ljudi ličimo ljudima s kojima se družimo. Jer u tom pokušaju dopadanja ljudima s kojima smo okruženi, želimo ili smo primorani ili smo odabrali da im pomalo ličimo. Jer ljudi uglavnom prihvataju ili im se sviđa kod nas ono u čemu sebe u tome prepoznaju. Teško je zamisliti osobu, na primjer, koja puši, a svi njegovi drugovi ne puše. Ili teško je zamisliti osobu koja konzumira alkohol, a da su mu svi prijatelji oni koji ne konzumiraju ili oni koji ne piju. Teško je zamisliti osobu koja čuva svoju moralnost, a svi njegovi prijatelji su oni koji se hvališu nemoralnim životom. I tako redom. Ovaj život je uistinu jedna vrsta borbe. Borbe između dobra i zla. Borbe između dobrih i loših izbora. Šta ćemo odabrati, ovisi o nama, ali mnogo i o ljudima s kojima smo okruženi. Činiti dobro i okružiti se ljudima koji čine dobro često nije lako. Grijeh je veoma često sladak i ugodan, a čuvanje od grijeha je teško, naporno i sa mnogo odricanja. Mnogo je lakše se prepustiti grijehu i ugodi nego se grijehu oduprijeti. Mnogo je lakše ne činiti dobro nego ga činiti. Šta je dobro, a šta nije dobro? Šta je ispravno, a šta nije ispravno? Mi muslimani nalazimo u Kur'anu i poslanikovom sunnetu. Sa tim se uglavnom slaže i ona najljepša nit ljudske civilizacije, ljudske povijesti.
Niko kroz povijest nije hvalio lopove, kradljivce, lažove, izdajnike. A s druge strane, povijest u najljepšem svjetlu pamti one ljude koje i islam opisuje kao dobre i poželjne. Biti dobar roditelj često nije cool. Ni roditeljima, ni djeci. Jer valja nekada nešto zabraniti, nekada nešto ne odobriti, nekada nešto narediti, nekada izazvati gnjev, suze, pa i teške riječi. Uvijek ispravno postupati ne znači da se neće imati problema. Naprotiv, bit će mnogo problema. Učitelj svijeta Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je bio najbolji čovjek. I to što je bio najbolji čovjek nije značilo da ni s kim nije imao problema. Već je, naprotiv, njegovo insistiranje i zastupanje dobra i činjenje dobra i poziv ka dobru izazvalo brojna neprijateljstva i otpor onih oko njega. Danas insistirati na dobru i širanju dobra znači često sukobiti se sa članovima svoje porodice, rodbine, komšiluka, poznanika. Lahko je od tog puta odustati, ali to, draga braćo, nije poslanički put. Lahko je reći mene se to ne tiče, to nije moja borba, neka neko drugi to uradi. Sačekat ću da vidim šta će biti, pa ću se ja kasnije priključiti. Su samo neka od mogućih razmišljanja i izgovora koje ljudi navode. Da, mi ljudi želimo da ljudi oko nas imaju o nama dobro mišljenje. Ali bi valjda trebalo da nam je stalo da dobri ljudi oko nas imaju o nama dobro mišljenje. A ne svi ljudi. Lopovi i kradljivci nemaju dobro mišljenje o kvalitetnim policijskim inspektorima koji rade svoj posao dobro. Naše dijete, tinejdžer, koji želi svako veče izlaziti van sa društvom i ko zna gdje biti i kad se vraćati, nije uopće zadovoljno sa ocem i majkom koji kažu da to ne može tako. Otac ili majka mogu da odaberu i da budu najbolji babo ili najbolja majka po ocjeni njihovog sina ili kćerke tinejdžera, ukoliko budu im sve odobravali i sve dopustali. Ili da budu babo ili majka zbog čijeg će stava nekada sin ili kćerka plakati, na njih se naljutiti i reći nema niko goreg oca od tebe, od mene, ili nema niko goru majku od mene. Samo zato što čuvamo svoju djecu. Kasnije, kada se ne daj Bože neka ružna stvar desi, to što je dijete govorilo ti si najbolji babo ili ti si najbolja majka neće nam nimalo pomoći. Iako mi u grudima svojim dobro znamo šta je to dobro, a šta nije dobro, za danas, hajde da spomenemo ona djela za koja je Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu rekao da ih voli. Odnosno, one ljude za koje je Bog dragi rekao da ih voli. I ona djela ili one ljude, onu vrstu ljudi za koje je Allah dželešanuhu rekao da ih ne voli. Na 16 mjesta u Kur'anu Kerimu Allah dželešanuhu kaže da voli neku vrstu ljudi. Inna Allaha yuhibbu i onda ostatak ajeta. Allah zaista voli one koji rade dobro. Allah zaista voli one koji puno čine teubu i koji se puno čiste. Allah voli bogobojazne. Allah voli strpljive. Allah voli pravedne. Allah voli one koji se čiste.
Allah zaista voli one koji se bore na njegovom putu. Draga braćo, neke od ovih nabrojanih tvrdnji se ponavljaju po nekoliko puta. 5 puta gospodar u Kur'anu Kerimu kaže da voli one koji čine dobro. Inna Allaha yuhibbul muhsinin. Wallahu yuhibbul muhsinin. Podsjećam vas na hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jedan dugi hadis u kojem je u liku čovjeka došao melek Džibril, prišao poslaniku alejhi selam, sjeo pred njega dok je poslanik bio okružen sa ashabima i pitao Muhameda sallallahu alejhi ve sellem: "Šta je islam? Šta je iman?" I pitao ga je treće pitanje: "Šta je ihsan?" Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da ne ponavljam cijeli hadis, na pitanje "Wa mal ihsan?" Šta je ihsan? Rekao: "Ihsan je an ta'bud Allah ka'annaka tarah, fa in lam takun tarah fa innahu yarak." Ihsan je da vjeruješ u Allaha dželle šanuhu, da ibadet činiš gospodaru svjetova onako kao da ga stalno gledaš. Ali pošto ga ne možeš vidjeti, onda da si svjestan da on tebe stalno gleda. Od ovoga ihsan došla je riječ muhsin, onaj koji čini dobro. Allah voli one ljude koji čine dobre stvari, dobra djela, dobre postupke, na način da su stalno svjesni da ih gospodar gleda. Da svaku njihov dobri postupak Allah dželle šanuhu zabilježi. Pa i one postupke za koje će neko reći da su potpuna besmislica, glupost, suluda stvar, koje mnogi možda neće razumjeti, ali i one postupke koji će drugi hvaliti i odobravati, a oni znaju zbog čega to rade, a ne zbog toga samo da se ljudima svide. Allah dželle šanuhu kaže na 5 mjesta da voli one koji čine dobro. Na 4 mjesta kaže da voli one koji su bogobojazni. Na 3 mjesta kaže da voli one koji su pravedni. Na 2 mjesta kaže da voli one koji se čiste. I kaže jednom da voli one koji se kaju za grijehe svoje, koji su strpljivi i koji se bore na njegovom putu. Na temelju ovih ajeta, draga braćo, važno je raditi dobro, Boga dragog se bojati, biti pravedan, voditi računa o svojoj čistoći, biti strpljiv, kad pogriješimo, kajati se za grijehe svoje i žrtvovati se i boriti se na Allahovom putu, kada i ako to bude bilo potrebno. Također na 16 mjesta u Kur'anu, na isti broj mjesta, Allah kaže da ne voli neke vrste ljudi, da ne voli neke postupke. Pa kaže Allah zaista ne voli one koji započinju svađu. Allah ne voli nered. Allah ne voli nevjernika, griješnika. Allah ne voli onoga koji skriva istinu. Allah ne voli onoga koji čini zulum, nepravdu nekome. Allah ne voli onoga ko se oholi i hvali. Allah ne voli onoga ko je izdajnik i griješnik. Allah ne voli one koji vjeru za leđa bacaju, koji su vjerolomnici. Allah ne voli izdajnika i nezahvalnog. Allah ne voli umišljenog i obijesnog. Allah dželešanuhu u ovim ajetima 3 puta kaže da ne voli one koji čine nered ili koji kvare red. Također 3 puta kaže da ne voli one koji se ohole i koji se hvališu. 2 puta kaže da ne voli one koji započinju svađu. Također 2 puta ne voli one koji čine zulum, nepravdu. A po jednom kaže da ne voli griješnika, nevjernika, izdajnika, vjerolomnika, umišljenog i obijesnog i onoga koji skriva istinu. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala ne voli ljude koji
koji ne vjeruju, koji griješe, koji su izdajnici, koji lahko vjeru za leđa bacaju, koji su umišljeni i obijesni, koji su prema drugim ljudima nepravedni, koji započinju i uživaju u svađi. I prva i druga grupa ajeta bi bila dovoljna da nam ukaže kakve ljude Allah Dželešanuhu voli, a kakve ljude ne voli. I da iz jedne i druge grupe ajeta pronađemo dovoljno inspiracije kako bismo se trudili da se okružimo ljudima koji čine dobro, ljudima koji čine dobre postupke koje sam malo prije naveo, da se pokušamo kloniti ljudi koji čine zle stvari i da nastojimo uz pomoć gospodara takvim životom živjeti. Ja molim Allaha Đelešanhu da budemo od onih koji će činiti dobro, a da ne budemo od onih koji će izazvati Allahovu srdžbu i biti nedo Allah dragi među onima koje Allah dragi ne voli. Amin.